أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أما بعد U našem večerašnjem predavanju mi ćemo nastaviti govoriti shodno 24. tačci do koje smo došli u dijelu šerha sunne od imama Ebu Muhammeda Barbaharija rahmetullahi alejhi, gdje kaže wal khilafatu fi Qurayshin ila an yanzila Isa ibn Maryam alejhi salam wa man kharaja ala imamin min a'immat al-muslimin فهو خارجي قد شق عصا المسلمين وخالف الآثار وميتته ميتة الجاهلية. Hilafet, treba vjerovati u to da hilafet pripada Kurejšijama sve dok ne bude došao Isa a.s. sin Marijemin. Ako bude izašao protiv imama, vladara, halife, imama muslimana, on je haridžija. Onaj koji je, znači, izašao protiv vladara i na taj način on cijepa jedinstvo muslimana i radi suprotno predajama koje su došle. I ako umre, njegova smrt je šta? Džahilijetska. Braćo moja draga, hilafet u osnovi treba da pripada Kurejšijama, shodno hadithu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koga prenosi imam Buharija i muslim od Muavije ibn Abi Sufjana radi Allahu ta'ala anhu, koji kaže da je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam la jezalu hadha l'amru fi Quraysh ma aqamu ad-din. Ova stvar, misleći na hilafet, na vojstvo muslimana, pripada Kurejšijama sve dok budu uspostavljali šta? Vjeru. Ovo se, braćo moja draga, podrazumijeva ako muslimani imaju situaciju i priliku da biraju halifu. Ali ako nemaju priliku, bilo da neko svrgne na silu vlast, pa dođe silom na vlast i oko njega se narod okupi silom ili milom, a tada se, ne možemo reći da tada pripada hilafet Kurejšu. Ili da se desi oporukom, vasijetom od nekog prethodnog halife, ni tada ne može se reći da hilafet pripada Kurejšu. Znači, ako muslimani biraju halifu na način izbora, izborima kako smo šta pojasnili u našem prethodnom predavanju, kako bivaju izbor, na koji način, u čijim rukama je izbor halife, braćo moja draga, onda je osnova da hilafet pripada Kurejšijama sve dok oni budu podobni za to, a ako se udalje od vjeri, onda prelazi u ruke nekoga drugoga, sve dok ne bude sišao Isa alejhi selam. Zato je Ebu Bekr izabran. Zato je izabran Omer, Osman, Alija radijallahu ta'ala anhu. Pogledajte. Ako bude izašao protiv imama, od imama muslimana, on je haridžija. Onaj koji cijepa jedinstvo muslimana. Zato je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu odma, drugi dan, sutradan, još nije bio ukopan Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Sodno hadifu koga bilježi ima Muslim ibn Hadžađ u svome sahihu, od Ebu Sejda al-Hudri radijallahu ta'ala anhu, Ebu Bekr je odma ustao na minber i pogledao narod da vidi gdje je Alija, gdje je prvo, šta, Zubair ibn Avvam. Jer je bio tečić Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Jedan obradovani džennetom. Jedan, šta, od potencijalni ljudi koji je mogao biti halifa. Jer smo rekli da akida, ehle sunnete vel džema, da svaki 10 obradovani džennetom su šta? Zaslužili, imali su osobine i svojstva da budu halifa. Pa je pogledao Ebu Bekr u lica ljudi, da vidi ko je prisutan.
i vidio da nema Zubair ibn Avvama. Gdje je bio Zubair ibn Avvam? Bio je on i Alija u kući Fatime, tješili su Fatimu radijallahu anha. Jer juče je preselio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ponedjeljak, ovo je utorak. Pa upitao gdje je Zubair ibn Avvam, pa su rekli da je kod kuće, pa je poslao Ebu Bekr po Zubair ibn Avvama. Kad je došao, rekao je: o sine tetke poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ko je bio njegova majka, ko? Safija radijallahu anha. O tetku poslanika, e turidu en tešukka asal muslimin, želiš li da razbiješ jedinstvo muslimana, hoćeš li dati prisegu ili nećeš? Obratite pažnju. Kaže Zubair ibn Avvam: ja halifata rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem, la tasrib alik. O halifo, namjesniče Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nema ti ukora, nemam šta da ti prigovorim. Tada je ustao i dao mu prisegu, pružio mu ruku i dao mu prisegu. Tada je ponovo pogledao, vidio nema ni Alije ibn Abi Taliba. Obratite pažnju, drugi dan, odma. Kaže, gdje je Alije ibn Abi Talib? Nema ga, poslao je po njega. Alije ibn Abi Talib je izašao bez ogrtača, bez izara, samo u košulji. Požurio je iz svoje kuće, otrčao je. Kasnije su mu donijeli njegov ogrtač. Znači, u neprimjerenom odjeći za ulicu, jeste razumjeli? Za izlazak iz kuće. Pa mu isto rekao Ebu Bekr: o Amidžiću Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i njegov zete, želiš li da pocijepaš jedinstvo muslimana? Kaže, nemam ništa da kaže, nema ti ukora. Ti si halifa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I spomenuo je njegovu dobrotu, Ebu Bekra, zatim je ustao i dao mu prisegu. Kada je ovaj hadis ima Muslim čuo, otišao je kod svoga šeha Muhammeda ibn Ishaka ibn Huzeime, čuli se za Sahih ibn Huzeime. To je njegov, znači, pisac, autor ovog dijela je imam od velike učenjaka Muhammed ibn Ishaq ibn Huzeime i šejh imama Muslima. Kad je ovaj hadis čuo od Ebu Sejda al-Hudrije sa senedom, imam Muslim otišao je kod svoga šejha, kod svog učitelja, i rekao je: o imamu, ovaj hadis vrijedi kao deva. Kaže njemu ibn Huzeime rahmetullahi alejhi: ne, ovaj hadis daleko više vrijedi. Vrijedi čitavo bogatstvo. Jer je dokaz, braćo moja draga, protiv Rafidija, koji kažu da Alija radijallahu nije dao prisegu tek nakon 6 mjeseci, što nije tačno. Nego je se radi o tome da Alija radijallahu dao prisegu Ebu Bekru i drugi put nakon 6 mjeseci, kada je umrla Fatima radijallahu ta'ala anha. Jer su počeli da kruže glasine, jer nisu svi bili prisutni ovdje u džami Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i nisu vidjeli neki ljudi da je Alija dao prisegu. Pa su počeli da pričaju, pogotovo da što znate da je bio spor između Ebu Bekra i Fatime zbog nasljedstva Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer vi znate, nasljedstvo se od poslanika ne nasljeđuje. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: inna mašalan bi la nurath ma taraknahu sadaqa. Mi poslanici se nasljeđujemo ono što se ne ide u blagajni muslimana. Pa je došla Fatima da traži fedek, da traži dio od Hajbera koji poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao. Pa Ebu Bekr rekao to. Čak su potvrdile žene poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje je Ajša okupila sve žene kod sebe i počela se jedna od njih je počela da govori da idu da traže od Ebu Bekra halife nasljedstvo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, što ima od zajedničkoj blagajni, što pripada poslaniku. Pa je Ajša rekla: tako mi Allah, čula sam Allahov poslanika da je rekao tako i tako, i nijedna nije više progovorila, nego da se hrani porodica poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zajedničke blagajne muslimana, halifa da odredi i tako. To je bio razlog da se Fatima naljutila na Ebu Bekra. Ali pred samu smrt Ebu Bekr je otišao i tražio, izladio je odnose sa njom, kao što je došla vjerodostojna predaja, gdje je pokucao na vrata, pa je Ali obavijestio da Ebu Bekr pred vratima, pitala ga: jesi zadovoljan da uđe? Kaže: jesam. Ušao Ebu Bekr kod Fatime i neprestano kaže: tako mi Allaha, nisam učinio hidžu ni zbog čega drugo nego radi Allaha i poslanika i radi ljubavi njegove porodice. Nisam učinio hidžu nego zbog vas. Razumijete li? Jer je Fatima bila ljuta na njega tih 6 mjeseci. I neprestano ja umilostivljao, govorio lijepe riječi dok nije bila zadovoljna, dok se nisu halalili. I na tome preselila. Nakon toga Alija ponovo po drugi put radi Allahom dolazi i daje prisegu Ebu Bekru radi Allahu ta'alanu, da ne bi neko od ljudi, pogotovo munafika i tako dalje, širio dezinformacije i laži i na taj način rasturao jedinstvo safa muslimana. Braćo moja draga, obratite pažnju. Ovo su krupne stvari, ovo su krupni hadisi, krupni potezi koji su ashabi radi Allahu ta'alanu uradili, sve u cilju šta? Očuvanja
jedinstva muslimana su u cilju hilafeta i važnosti vojstva, važnosti vojstva i islamske vlasti, jer kažu neki učenjaci selefa, 60 godina nepravedne vladavine, vladavine zuluma, nasilja, je bolje nego jedna noć samo da bude društvo bez vlasti. Samo jedna noć bez vlašća, gdje nema vladara, gdje će se proliti krv, gdje će se pokrasti imetak, gdje se otvara vrata nasilnicima, lopovima, da svako svakog pokrade, udari mu na čast i tako dalje. Obrate pažu. Zato je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovako utemeljio važnost hilafeta, važnost suda, odnosno važnost vođenja islamske države, pa ko bude izašao protiv muslimana, odnosno protiv halife, protiv vođa muslimanski, on je haridžija, a haridžije vi znate da su izašli protiv koga? Ali ibn Abi Taliba radi Allahu ta'ala anhu, pod izrekom la hukma illa lillah, da su samo pripada Allahu. Maša Allah, ali radi Allah anhu ne zna da su pripada Allahu. Koji absurd. Vi više volite, eli, šerijatu da Ali ibn Abi Taliba, vi više želite da se sudi po šerijatu, jeli, od Ali radi Allahu ta'ala anhu. Zato je rekao, kelimetul haq, yuradu bihal batil. To su riječi istine, ali se želi njima neistina. I često puta, vraćam moja draga, doživljavate, danas su davi, velike riječi, krupne riječi, maša Allah, dobre riječi. Čovjek slatko riječi, lijepo govori. Ste razumjeli? Ali želi pogrešno, želi batil sa tim riječima. Ne želi dobro islamu i muslimanima, jer nije to put na kojim su bile prve generacije muslimana, zato ko bude izašao na takav način, izlazi, biva haridžija, izlazi protiv vlasti i cijepa jedinstvo muslimana i njegova smrt, ako pogine, odnosno ili umre na tom putu, biva džahilijetska. 25. točka. Wala yahillu qitalu as-sultan ولا الخروج عليه وإنجار وذلك لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي ذر الغفار اصبر وإن كان عبدا حبشيا وقوله للأنصار اصبروا حتى تلقوني على الحوض وليس من السنة قتال السلطان فإن فيه فساد الدنيا والدين إنيه دوزولينو 25. تشكا نيه دوزولينو بوريتسي ديزاتي أروجيه против سلطانا protiv vladara i izlazak protiv njega. Pa makar bio nepravedan, makar bio nasilnik, shodno riječima Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Zerru, strpi se pa makar bio tvoj vođa abesinski rob. Abesinski rob, crni abesinski rob. Također Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Ensarijama, strpite se sve dok me ne budete susreli kod hauda. I nije sunnet, ponovo pogledajte, ponavlja i pritvrđuje, nije sunnet dizanje oružja, borba protiv sultana muslimana, jer u tome se nalazi fesad, nered, za dunjaluk i za vjeru. Ovaj hadis je u prenesenom značenju citirao Imam Berbehari, a doslovan je hadis gdje Allah poslaniku poručio Ebu Zerru, gdje kaže Ebu Zer, Eusani Halili, Enesma, wa utija, wa inkane, abden, havešijen, muđedze alatrat. Oporučio mi Allah poslaniku sallam da slušam i da se pokoravam. Da slušam i da se pokoravam, pa makar bio šta i abesinski rob. Neugledan čovjek, znači nije ugledan u društvu, ali ako on dođe za halifu, ako on dođe da bude predstavnik muslimana, naredio mi Allahu poslanik, oporučio mi je, stavio mi obavezu da slušam i da se pokoravam. Pogledajte, braćo moja draga, bez obzira na ovi, evo, Ebu Zer radijallahu ta'ala hadif prenosi, ali fitna kad dođe među muslimane. Ebu Zer al-Gafari se nalazi u Šamu. Pojavila se prva fitna u historiji
30. godine šta? Po hidžri. U vremenu Uthmana radijallahu ta'ala anhu. Duga priča, nemam vremena da spominjemo te detalje. Gdje fitnu treba posebno obraditi. A? U više predavanja, u više sati govore, da bi se ispravno shvatila. Ali ljudi koji su napravili belaj, Sa'id ibn Zaid piše Uthmanu radijallahu da ih protjera u Šam. Njih 12-13 otprilike koji su bili glavni nosioci fitne u Kufi, iz Iraka. Kaže Osman, nakon određenih pregovora, dogovora, protjera ih kod Muavije. Otišli su u Šam. Došli gore, počeli odmah da rovare. Odmah počeli da ubacuju šubhe, da širi dezinformacije, jer su vamo, dok su bili u Kufi, optužili Velida, radi Allahu ta'alanu, da je pio alkohol. Velida radi Allahu ta'alanu, optužili da je pio alkohol. Potvorili ga. Obratite pažnju. Došli gore, počeli da šire fitnu. Uzeli Ebu Zerra, koji prenosi ovaj hadis, kaže, slušaj, isti kaže, primijetio da Muavija, jer Muavija je tada bio namjesnik ispred Osmana, radi Allahu, u Šamu, području, znači, Damaska, Sirije, Jordanu, onaj dio. Kaže, isti primijetio kako Muavija govori da je imetak, onaj, Allahov imetak, a da ne govori da je imetak muslimana. Razumijete li? Jesi primijetio kako Muavija kad priča na hutbama, kad govori, drži govor, priča kako je imetak Allahov, a nije imetak muslimana. Jer uobičajeno da govori se malo muslimin, imetak muslimana. A kaže, on ne govori, on govori Allahov imetak. Kaže, šta misliš to? Kaže, ovo je samo put da bi mogao šta? Ukrasiti, da bi mogao otuđiti. I Ebu Zeru padne, uđe šubha, ode kod Muavije. Kaže, što ti ne govoriš da je imetak muslimana? Što govoriš da je imetak Allahov? Kaže, pa zar nismo ni Allahovi robovi? Kaže, jesmo, pa zar nije imetak Allahov? Jeste, kaže, ali ti im trebaš da govoriš da je imetak muslimana. Kaže, u redu, govoriš da je imetak muslimana, ali imetak je Allahov. Obrati pažnju. I počeo Ebu Zer radi Allahu tako na određene stvari da nasjeda. Pa je pisao Muavija, Osmanu, kaže mu, Osman iz Medine, pošalji ga u Medinu, vrati ga odozvu. Pa otišao, nakon toga Osman je sa njim porazgovarao i grupa ashaba i rekli su mu, jer je bilo još to pitanje zekijata i novi određeni mesela, rekli su mu da ne bi se proširio belaj, da ne bi pričao ono, da je najbolje da ide od Medine i izašao je sa svojom ženom i tamo je preselio radi Allahu ta'ala. Obratite pažnju. Mnogo je, braćo moja draga, detalja, mnogo je ovakvih situacija, znači kada se razgovara o uzrocima i razlozima, kako na koji način munafici, licemiri, ljudi od neznanja zbog džehla, razumijete? Onaj napravi nered i razviju jedinstvo muslimana i pravi potrese, ali je činjenica da sin Abdurrahman, sin od Halida ibn Velida koji je bio tada namjesnik u tom vremenu isto, kaže Osmanu, pošalji tu grupu meni. A on je bio gore još sjeverniji u Iraku. Razumijete? Iza, sjeverniji u Iraku, kaže, imam ja za njih lijek. I zaista, više od godinu su ostali kod njega, imao je lijek zato što je bio pritisno kad bi išao u džihad, išli bi sa njim, kad god bi progovorili, udario bi, i jedini način koji je bio tada s njima je bilo da se žestoko sa njima postupa i onda su izjavili javnu teobu, ovo ono, da bi na kraju Osman radijallahu rekao, pusti, neka idu. I to je bila jedna od grešaka, odnosno od uzroka, gdje su onda počeli su da kruži po čitavoj islamskoj državi, od Iraka preko Egipta, jer su bili već nasjeli na Abdullah ibn Sebe, koji je već počeo da širi određene glasine, između ostali napad na vladare, napad na emire, na namjesnike, gdje su u većinom slučajeva bili ashabi Allahu poslanika, su sam čak neki od njih obradovani džennetom, razumijete li? I onda malo pomalo, braćo moja draga, fitna se desila da sin Ebu Bekra, Muhammed, za koga ja iša nazivala Muzemem, nije htjela da ga zove po imenu, je bio jedan od ljudi, od glavnih vođa fitne, čak čovjek koji je ušao, u kuću na dan kada je ubijen Osman radijallahu anhu. Ali to je jedna duga priča gdje čovjek, vjernik, mora fino, detaljno shvatiti te stvari da bi mogao imati ispravan sud o tome. Ono što je kod nas u ovom trenutku bitno jeste da Ebu Zer radijallahu anhu prenosi hadis, slušaj, pokorava se, pa makar je bio crni rob, abesinski, i također Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, strpite se sve dok me ne budete susreli kod Hauda, jer, braćo moja draga,
u izlasku protiv vladara, dizanju pobuna, nereda, je fesad za dunjaluk, proliva se krv, kako smo rekli. Ko će uzeti od zalima tvoj hak pa ti vratiti, ako si ti mazlom? Ko će presuditi između prilikom krađe? Ko će odbraniti tvoju čast, gdje ti možda komšija ili lopov nasrnuo na čast? Ko će zaštititi časti muslimana? Ko će zaštititi imetke? Ko će uspostaviti pravdu? Kakva takva? Jel razumijete? Tako da, šteta koja proizilazi iz poremećaja i dizanja takvih potresa i buna protiv vladara, islamskih vladara, je daleko veća. Gdje je sigurnost koju čovjek uživa? Gdje je sigurnost koju čovjek uživa da može da obožaje Allah subhanahu wa ta'ala u miru? Jer kad čovjek zanoći u kući, a nije siguran za svoj život, braćo moja draga, to su krupne stvari koje čovjek gubi kad se dešavaju potresi u islamskoj državi. 26. točka. وَيَحِلُّ قِتَالَ الْخَوَارِجِ إِذَا عَرَضُوا لِلْمُسْلِمِينَ فِي أَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ وَأَهْلِيهِمْ وَلَيْسَ لَهُ إِذَا فَارَقُوهُ أَنْ يَطْلُبَهُمْ وَلَا يُجَهِّزُ عَلَى جَرِيحِهِمْ وَلَا يَأْخُذُ فَيْئَهُمْ وَلَا يَقْتُلُ أَسِيرَهُمْ وَلَا يَتْبَعُ مُدْبِرَهُمْ. I dozvoljeno je, 26. točka, dozvoljeno je boriti se protiv Haridžija, ljudi koji izađu protiv muslimana i islamskog vladara. Ako se ispriječe protiv muslimana, želeći njihov imetak ili njihove živote ili ugroze im porodice, ali nema vladar pravo, nakon što razbije ih, obrate pažnju, desi se sukob sa njima, nema pravo da ih stiže, da ide za njima, razumije, da pošalje vojsku za njima onda, ako su razbijeni. Niti da stigne i pohvata njihove ranjene. Niti da uzme njihove imetke za ratni plijen. Niti da ubije njihove zarobljenike. Niti da one koji se razbježali slijedi, kako smo spomenuli. Ovo je praksa ashaba Allahu poslanika za sebe. Ovo je praksa bila Ali ibn Abi Taliba protiv koga su ustali. Jel razumijete? Znači, okupili su se. Okupilo se njih 4000 na Nehrovanu protiv Ali ibn Abi Taliba. Ali je radno okupio vojsku muslimansku. Jer su izašli učiti da sruši vlast. Razumijete? Nakon bitke, nakon što su bili potučeni i razbijeni, taj imetak koji je ostao od njih, šta? Nije ratni plijen. Nije dozvoljeno ubiti zarobljenike. Nije dozvoljeno da slijediš njihove, šta? Ranjene. Zašto? Zato što su oni muslimani, braću moja draga. Jel razumijete? Oni nisu nevjernici. Jel shvatate ili ne shvatate? Zato što su to muslimani koji se ogriješili, fasici, novotari, ali izašli iz vjere nisu. Jer kada je Alija radijallahu ta'ala anhu bio upitan, ekufarun hum, jesu li oni nevjernici? Kaže, min al kufri farru. Oni su od kufra pobjegli. Razumijete? Oni su od kufra pobjegli. Nisu u kufru. Ali imaju šubhu. Imaju određene nejasnoće. Jel, shvatate? Zato ispravan stav, mada ima učenjaka koji kaže da su, ali nije ispravan stav to. Ispravan stav jeste, kako kaže Alija, ihwanuna baghaw alayna. To su naša braća koja su se digla protiv nas. Zovu se bugat. Ljudi koji se digli zbog određenih šubhi, zbog neznanja, zbog nerazumijevanja tekstova Kur'ana i Sunneta, ili zbog tako određenih stvari koje imaju, shodno tome, oni bivaju muslimani, ostaju u vjeri, novotari u redu, ali obodimo se prema njima, kao prema muslimanima. I ovo je stav, kažemo, većine islamskih učenjaka, da su novotari, da su griješnici koji su se ogriješili, ali su ostali u vjeri. 27. točka. وَعَلَمْ رَحِمِكَ اللَّهَ أَنَّهُ لَا طَاعَةَ لِبَشَرٍ فِي مَعْصِيَةِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَ. I znaj, Allah ti smilovao, da nema pokornosti stvorenju u griješenju Allahu subhanahu wa ta'ala.
Jeste, nema pokornosti stvorenju griješnju Allahu subhanahu wa ta'ala, sodno haditha Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, la ta'ati li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, nema pokornosti stvorenju u griješenju, Allahu subhanahu wa ta'ala. Došao je hadith od Abdullaha ibn Huzafe as-Sahmija, koga bilježi imam Buharija u svome sahihu, da je on bio emir jedne grupe ashaba prilikom pohoda, pa je naredio da se naloži velika vatra, pa im je naredio da skoči u nju, jer se bio naljutio, pa su ashabi odbili, kaže nećemo dok ne dođemo u Medinu, pa pitam Allahu poslanika sa sebe. Pa kada su došli, upitali su, Allahu poslanika, kada je da ste skočili, ostali bi do sudnjega dana u vatri. I onda je rekao Allahu poslanik, sam šta? Da nema pokornosti nikome, ako će čovjek zgriješiti Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato, braćo moja draga, ovo spada u čovjekovo vjerovanje. 28. tačka. وَمَنْ كَانَ مِنْ أَهْلِ الْإِسْلَامِ فَلَا تَشْهَدَ لَهُ بِعَمَلِ خَيْرٍ وَلَا شَرٍ فَإِنَّكَ لَا تَدْرِي بِمَا يُخْتِمُ لَهُ عِنْدَ الْمَوْتِ تَرْجُو لَهُ رَحْمَةَ اللَّهِ وَتَخَافُ عَلَيْهِ ذُنُوبًا لَا تَدْرِي مَا سَبَقَ لَهُ عِنْدَ الْمَوْتِ إِلَى اللَّهِ مِنَ النَّدَمِ وَمَا أَحْدَثَ اللَّهُ فِي ذَلِكَ الْوَقْتِ إِذَا مَاتَ عَلَى الْإِسْلَامِ تَرْجُو لَهُ الرَّحْمَةَ وَتَخَافُ عَلَيْهِ ذُنُوبًا وَمَا مِنْ ذَنْبٍ إِلَّا وَلِلْعَبْدِ مِنْهُ تَوْبَةٌ إِذْنَايَ اللَّهُ تِسْمِلُوا دَ نَمَا هَلَالِتَ نَ 28. Ko bude od sljedbenika islama, ne svjedoči mu ni dobro djelo, ni zlo, ni loše djelo. Jer ne znaš kako će čovjek završiti prilikom smrti. Nego, šta je obaveza? Da se nadaš Allahovoj milosti za njega i da se bojiš za njegove grijehe, jer ti ne znaš šta će mu se desiti kod Allaha subhanahu wa ta'ala prilikom smrti, od pokajanja i kajanja, i šta mu je Allah subhanahu wa ta'ala priredio i odredio u tom trenutku ako bude umro na islamu. Nego, kako smo rekli, nadaš se milosti Allahovoj za njega, a bojiš se za njegove grijehe, i nema grijeha a da za njega ne postoji teuba. Ovdje se misli na muslimane. Na muslimane, braćo moja draga, koji rade. Pa kad vidiš čovjeka da radi dobra djela, nadaš se i moliš Allaha da bude od dobrih ljudi i Allahovoj milosti za njega, da će ga Allah usmrti ti na dobro. Ali ne svjedočiš tom čovjeku da će šta? Ući u džennet. I ne svjedočiš da će umrijeti kao musliman. Jer ne znaš šta Allah subhanahu wa ta'ala je čovjeku odredio. Kao što s druge strane, kad vidiš čovjeka da griješi, nemoj da mu svjedočiš loš završetak, da kažeš umrijet će taj čovjek kao nevjernik ili tome slično. Ne, ne znaš šta mu Allah odredio, može se čovjek pokajati. I da mu Allah primi te obu i da umre, i Allah sa njim je zadovoljen, da ga Allah uvede u džennet, jer ne znaš ti. Boji se za njegove grijehe. Kad vidiš da čovjek radi loše djelo, musliman čovjek kad radi loša djela, boji se za njega. Ali da se dočiš mu, da kažeš, neće te Allah oprostiti, ili da kažeš, ti ćeš sigurno u džennem, ili tome slično, braću moja draga, ne, to nije akida ehlu sunnete vel džema. Svjedočimo džennet, kome Allah i njegov poslanik s.a.v. posvjedočili, s druge strane, svjedočimo džehennem, onome kome Allah i njegov poslanik s.a.v. posvjedočili po imenu, a općenito kažemo, vjernik će u džennet. Općenito, ko se nađe po tim, ući u džennet. Ali da kažemo po imenu i po prezimenu, u džehennem taj i taj, ne. U džehennem taj i taj, ne. I nema grijeha, a da za taj grijeh ne postoji teoba, jer, braćo moja draga, Allah subhanahu wa ta'ala, pogledajte, čak za kufr, ima li teobe? Ima. Za širk? Ima. Allah navodi po pitanju kršćana koji kažu inna Allahe salisu salas, Allah je jedan od trojici. I nabraja, spominje Allah subhanahu wa ta'ala njihove širkijate i kufrijate. I onda kaže fala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna. Zar se oni neće pokajati Allahu? I zar neće zatražiti oprost od Allaha? Opet prilika.
oni koji su pobili muslimane u suri Al-Buruj, koje Allah subhanahu wa ta'ala spominje. A? Ashabul Uhdud, koji su iskopali rovove i spalili muslimane. Braćo moja draga, Allah subhanahu kaže, a? Ako se ne budu pokajali, a njih čeka džehennem. Što znači? Ako se budu pokajali, njih ne čeka džehennem. Imate obje za njih. Zato kaže Ibn Abbas, pogledajte, ubili su Allahove štićenike. Allahove štićenike, ubili muslimane. I opet je Allah, bez obzira što su pobijali toliki broj muslimana i življavali sa njima, Allah ih poziva na teobu. Tako da, nema grijeha, a da za njega ne postoji teoba, ako se ispune šartovi, uslovi teobe. I teoba naravno se razlikuje od čovjeka do čovjeka, shodno jačini njegove teobe i dijela njegovih srca, a koliko je njegova teoba jaka i koliko čovjek radi dobrih dijela isto tako da pobriše ono što je bilo prije toga. 29. tačka. Warrajmu haqq. Kamenovanje za oženjenog bludnika i za udatu ženu koja počini blud je istina. Ovo je spomenuto kao akida u nešto što čovjek mora vjerovati. Zašto? Zato što je ovdje odgovor Haridžijama. Haridžijama koji kažu oženjen bludnik i udata bludnica se ne kamenuju. Zašto? Jeste, nema u Kur'anu. Oni kažu nema ajeta ređma u Kur'anu. Jeste, baš to. Allah subhanahu wa ta'ala kaže zanijetu wa zani fajlidu kulle wahidi minhuma mijete želde. Bludnica, bludnicu i bludnika udarite svakog od njih šta? Po stotinu udaraca bićem. I došlo je u hadithu Allahu poslanika sa svemu tagribu am. I da se udalje iz mjesta stanovanja godinu dana. Godinu šerijasku hidžesku, da se udalji muško i žensko, da se udalji iz te sredine gdje je čovjek počinio blud. Ali ovo je propis za mladića. Za mladića i za djevojku koji nisu imali brak, to jest polni odnos u braku. Jeste razumjeli? I onda oni kažu, mi nemamo ajeta koji govori o kamenovanju u Kur'anu i shodno tome ne priznaju sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onda negiraju kamenovanje. Dok ehlu sunne wal džemaa, muslimani, braćo moja draga, kažu kamenovanje je istina, to je šerijatski propis za udatu i za oženjenog koji su imali brak i gdje su imali polni odnos u tom braku. Jel shvatate? Gdje su imali brak, gdje su imali polni odnos u tom braku, pa nakon toga počinje blud. Biva kamerovanje, jer je čitavo njihovo tijelo osjetilo užitak i nasladu u tom haramu, pa je kazna za to došla od Allaha subhanahu wa ta'ala da se njihovo čitavo tijelo šta? Isto tako otkupi kamerovanjem. I to je istina. To je istina, ali je spomenut u akaidskom dijelu, u akidi, da bude odgovor Haridžijama koji negiraju ovaj propis za bludnika i bludnicu udatog i neudatu. Wal mashu alal khufayn sunna. I potiranje mesha, činjenje mesha po i sve u istoj tačci. Sve u istoj tačci, 29. tačka. Po mestvama je sunnet. Odgovor kome? Šijama, jeste. Braćo, obratite pažnju. Hadisi koji govore po pitanju mesha, po mestvama, prilikom abdesta, dosjeru stepen tevatura, mutevatir, predaje. Čak veći broj ashaba prenosi propis mesha po mestvama od samog ajeta Kur'ana. Jeste razumjeli? Razumite? Čitav Kur'an i mutevatir. Razumijete? Od prvog do posljednjeg ajeta. Sve što se nalazi od Fatihe do Suri Nas, sve mutevatir predaju. Što znači da je nemoguće da se toliki broj ashaba prenio Kur'an, da se složio oko toga. Da, a da je laž. Jeste razumijeli? Jer ne postoji ni trunka jedne sumnje. E sada, propis potiranja mesha
po mestvama, da je to dozvoljeno, da je sunnet, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem potirao, da nije prao noge, nego da je potrao, znao potirati po mestvama umjesto pranja nogu. A broj ashaba koji je prenio taj propis je veći od broja ashaba koji je prenio ajet iz Kur'ana koji govori o abdestu. Jel, razumite li razumite? Ovo je bitna stvar. I ovo je najjači odgovor afidijama. Jer kako je mogao toliki broj ashaba koji je znao ajet o abdestu, a? Daleko veći broj ashaba da prenese od Allahu poslanika sa svema abdest i u tome svemu da prenese da je poslanik svoj selenem potirao i činio mes po mestvama. Oni kažu, mi ne peremo noge. Oni u svoj akidi, a? I u svom ibadetu ne peru noge. Svejedno da li imali čarape, odnosno mestve na nogama ili ne imali. Ako imaju mestve ili čarape, oni skinu. Jel razumijete? Ali ne peru noge. Nego potiru mokrim rukama po vrhovima samo šta? Nogu. Samo potiru gole noge. Bose noge. Allahu poslanik zlosan što je rekao vajnu li ahabi minen nar. Teško nekim nogama, nekim stopalama, šta? Od vatri. Zbog čega je rekao Allahu poslanik? Šta je povod? Zbog toga što je vidio jednog od ashaba koji jeste prilikom pranja, nije dobro oprao noge. Nije dobro oprao noge, ostalo je koliko trunka, jedna, i tu je poslanik zlosan vidio i rekao je na ovakav način, na ovakav način. Tako da je ovo odgovor Rafidijama, odgovor Rafidijama, jeste da je došao kirajet u ajetu, u abdestu, jeladine amenu, idha kumtu minas salati, faksilu uđuhekum i dijekum, ilan rafiqi, vamsahu biru usikum, a? Došao kirajet, wa arđulekum, wa arđulikum, i sa kesrom, i sa fethom, i sa kesrom, i sa fethom, odnosno i u akuzativu, i u genitivu. Jeste razumjeli? Ali, gdje je sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji pojašnjava gdje ogroman broj ashaba prenio abdest Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem detaljno, jer su vodili računa oko toga, jer su svakodnevno se abdestili i vidjeli su Allahu poslanika na mnogim mjestima. Kako se abdesti? Pa su vidjeli da je potirao, kaže Hasan al-Basri, susreo sam. Preko 70 ashaba, svaki od njih je, šta? Vidio da je mes po mestvama sunnet. Razumijete? Jeste razumijeli ili niste razumijeli? Tamam. Wa taqsiru salati fi safari sunnet. I skraćivanje namaza na putovanju je sunnet. Skraćivanje namaza na putovanju je sunnet. Ne svi namaza, nego podne i kindije i jacije, jer se akşam i sabah ne skraćuju, jer imate isto tako grupacija koji ne vide da je to sunnet, da je to sunnet. Zato je u ovome odgovor, u odgovor onima koji ne vide to. Wa sawmu fi safari man sha'a sama wa man sha'a iftar. I ko bude i post na putovanju. Ko bude htio neka posti, a ko bude htio neka mrsi. Ovo je jedno fiksko pitanje. Po pitanju posta na putu, na putovanju, gdje ima se pravo postiti, s druge strane, ima se pravo mrsiti, postavlja se pitanje šta je bolje. Jedan dio učenja kaže bolje je da se čovjek posti, drugi dio učenja kaže bolje je da čovjek mrsi, da uzme Allahove olakšice. Razumijete li? Jer Allah voli da se uzme njegove olakšice. Treći dio učenjaka kaže da je, šta? Isto. Dok je ispravan stav, Allah najbolje zna, ako je putovanje teško i pričinjava teškoću čovjeku i post na tom teškom putovanju isto tako biva težak, tada kažemo bolje da mrsi. Jer je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao onome čovjeku koji je pao zbog posta, nije post na putovanju, šta? Lejse min al-birri as-siyamu fi safar. Nije od dobročinstva da čovjek posti na putovanju. A ako čovjeku lahko putovanje i može lahko da posti, ne pričinjava mu neku veliku teškoću, onda je bolje tada da posti shodno hurmetu i vrijednosti vremena, Ramazana, samo kao Ramazana. Razumijete li? Allah najbolje zna. Wala ba'se bi salati fi sarawil. I nema zapreke, nema problema da se klanja namaz u
odjeći od pasa. To je seravil, odjeća od struka. Zašto to? Ha? Nema zapreke da se klanja u odjeći od struka, od pola dole. Šta znači to? Braćo moja draga, nema zapreke da u namazu bude razdvojena odjeća iz dva dijela. Kao što kod nas, na primjer. Gore ti je košulja, a dole, na primjer, pantole. Jer veliki dio ashaba klanja u odjeći izjedna. Izjedna. Jeste razumjeli? Tako da nema zapreke, želi da ti kaže da klanjaš u odjeći koja se prelama na pola, koja je razvojena, koja se sastoji iz dva dijela. Jedan pokriva gornji dio od pasa, a drugi pokriva šta? Donji, kao što je izar na hadžija. Ha? Izar i rida. Donji dio izar i rida ogrtač. Nema zapreke da je tako. Klanjaš iz dva dijela odjeći, što znači da nije obavezno i nije uslov ispravnosti namaza, šta da mora biti odjeća izjedna, kao što imate često puta i danas dan u islamskom svijetu nekih, čak imate studenta koji odu pa navale i detaljišu oko pantola, ne pantola, a koliko šta kako i da je samo isprava namaz u galabi i tome slično. Jel razumijete o čemu se radi? Tamam. 30. točka. Wan nifaku an yathara al islam bil lisani. Wa yukhfi al kufr bil damir. Nifak, licemjerstvo. Podrazumijeva se veliko licemjerstvo. Jeste da čovjek u vanštini, na jeziku svom, iskaže islam, da je musliman, a u sebi taji kufr. Znači, koji je čovjek u srcu, unutar sebe, nevjernik, a jezikom za sebe tvrdi da je musliman, to je nifak, to je licemjerstvo i to je veliko licemjerstvo koje čovjeka izvodi iz islama. Taj čovjek je nevjernik u Allah subhanahu wa ta'ala. A što se tiče malog licemjerstva, da čovjek, vjernik, musliman, obeća pa slaže, jel to izvodi čovjeka iz vjeri, jel to je čovjek munafik? A? Jel to je čovjek munafik? Allah poslanik se obavijestio da to jeste osobina licemjerstva, osobina licemjerstva, ali nije to veliko licemjerstvo koje čovjeka čini nevjernikom. Tamam. 31. točka. Wa'lam bi anna ad-dunya daru imanin wa islam wa ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fiha mu'minun muslimun fi ahkamihim wa mawarithihim wa dhabaihihim wa salatu alayhim wa salati alayhim wa la nashhadu li ahadin bi haqiqati al-iman hatta ya'tiya bi jami'i shara'i al-islam shara'i al-islam fa in qassara fi shay'in min dhalik kana naqis al-iman hatta yatub. وَعَلَمْ أَنَّ إِمَانَهُ إِلَى اللَّهِ تَعَالَ تَامُ الْإِمَانِ اَوْ نَاقِسُ الْإِمَانِ إِلَّا مَا أَذْهَرَ لَكَ مِنْ تَدَعِيِّ شَرَعِيِّ الْإِسْلَامِ. Obratimo pažnju. Braćo, i ova tačka, i ova tačka je bitna, bitna da se shvati i razumi. Znajte da je, da se jedna zemlja smatra zemljom imana i islama ako su u njoj obilježja islama vidljivi i da ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u toj zemlji biva vjernički i muslimanski po pitanju svojih propisa, u nasljeđu, u klanju halal mesa, klanjanja dženaze tim ljudima i nikome ne svjedočimo pravi potpun iman sve dok ne dođe sa svim obilježjima islama. A ako nešto od toga ispusti, on je krnjavog imana sve dok se ne pokaje. I znaj da je njegov iman kod Allaha potpun iman ili krnjav iman shodno onome što ti pokaže i šta ispusti od obilježja islama. Šta ovo znači? Imam Berbahari smatra da gdje su vidljivi u kojoj zemlji obilježja islama, poput ezana, gdje se uči glasno, naglas, javno,
ispoljava i u obilježje islama, poput ezana, poput hijaba, poput tih vanjskih vidljivih obilježja islama, ta zemlja se zove Daru Iman u Daru Islam. To je, šta? Zemlja islama, to je zemlja muslimana, muslimanska zemlja. Jel razumijete? I shodno tome, odnose se na njih šerijatski propisi. I hadith Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem jasno upućuje, koji hadith? Hadith Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kana Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem iza agara ala qaumin intazar. Allahu poslanik kad bi htio da napadne jedan narod, jeste razumjeli? A sa vojskom, sačekao bi fin semija an nida terakehum. Ako bi čuo ezan da se uči na sabahu, na primjer, u tom mjestu, u tom selu, u tom području, šta? Ostavio bi ih, ne bi napao. A ako ne bi čuo, onda bi napao. Ovo je veoma bitna mesela, da se shvati šta je osnova kod muslimana i po čemu se presuđuje muslimanima, da li su muslimani. U nisam ja rekao, braću, ovo kaže učenjaci. I ovakav stav imam Šaukani, isto tako spominje i definiše šta je Darul Islam, a šta je Darul Kufr. Obrate pažnju. Shodno tome, presuđuje se i sudi se toj zajednici, da li je muslimanska zajednica, da li su muslimani u njoj, da li su vjernici u njoj, ili nisu vjernici u njoj. Šta je osnova kod toga? Jer ovdje odgovor Havariđu, Haridžijama, Mu'tezilama isto tako, koji smatraju ako se proširi fesad, bez obzira što se klanja, bez obzira što se čuje jezan, ako je rašireno po ulicama fesad, alkohol, blud i tome slično, oni kažu bez obzira što se uči jezan džabe, bez obzira što su vidljivi znakovi islama, bez obzira što ima žena pokriveni, to ništa za njih ne znači. To je akida, koga? Haridžija. To nije akida ili sunnete vol džemama, braćo moja draga. To nije mesela? A? Znači, ništa to za njih ne znači ta vanština. Ako ima pokvarenosti, ako ima fesada, ako ima grešenja, za razliku, kako smo rekli, kako kažu učenjaci od ehli sunneta vol džemama. Kako kažu učenjaci ehli sunneta vol džemama. Imate učenjaka od ehli sunneta vol džemama, kažu da bi rekli da je islamska zemlja mora da se sudi po šerijatu. Šta? Mora da se sudi po šerijatu u toj zemlji. Znači da je definicija muslimanski, islamski zemlji, ako se sudi po Allahom subhanahu wa ta'ala zakonu. Jel razumijete? Ali obratimo pažnju ovdje. Danas, dajte mi zemlju gdje se sudi u potpunosti, a po šerijatu. Dajte mi zemlju gdje se sudi po Allahom subhanahu wa ta'ala zakonu. A? Braćo, o tome se radi. Iz toga proizilazi, u Tunisu, na primjer, nećete naći na islamskom univerzitetu, zove se muslimanski, Džemet Zejtun, nećete naći ni pokrivene žene. Hoćemo li reći da je to zemlja kufra? Hoćemo li reći da je to zemlja kufra? Uči se zani, drži se predavanja, poziva se u islam i tako dalje i tako dalje. Naćete u jordanskom zakonu, prva tačka odmah, da je temelj po kojem se sudi i temelj zakona i tako dalje, šta? Kur'an i sunnet Allahovog poslanika. Braćo, obratite pažnju, zato su učenjaci fino ti rekli, islamska zemlja, zemlja islama, zemlja muslimana, jeste gdje su vidljivi šerijat, obilježja islama, i u tom području gdje se uči ezan, gdje se uziže Allahova subhanahu wa ta'ala vjera, tu je osnova islam. Tamam. 32. točka. Wassalatu ala man mata min ahli al-qibla sunnah. Al-marjum wa zani wa zaniya walladhi yaqtul nafsahu wa ghayrahu min ahli al-qibla. والسكران وغيرهم الصلاة عليهم سنة. كلنا جنازة نماز
svakome onome ko umre kao sljedbenik kible je sunnet. Obrate pažnju. Znači, sunnet je, kako kaže Imam Erbehari, klanjati dženazu nad kojim je izvršena šerijatska kazna kamenovanja zbog bluda. Sunnet je klanjati dženazu namaz. Kaže Imam Erbehari, ne kažemo mi, braćo moja draga, bludniku, bludnici, samo ubici ko ubije sam sebe ili da ubije nekoga drugoga od sljedbenika kible, ubici, razumijete li? Pijanici i drugima, svima njima je klanjati dženazu namaz sunnet. Sunnet. Ovo je jedan stav učenjaka Ahli sunnete wal džemaa. U fiku ćete naći detaljne propise. Drugo mišljenje je isto, pazite dobro. On kaže da je sunnet, znači. Svima općenito. Drugo mišljenje kod Ahli sunnete wal džemaa jeste, braćo moja draga, da je propisano klanjati dženazu. Znači, klanja se. Niko Ahli sunnete ne kaže da se ne klanja tim ljudima dženaze. Jeste razumjeli? Samo što imate kod Ahli sunneta drugo mišljenje da kažu još učenjaci, neće klanjati dženazu ugledni ljudi, neće klanjati kadija, neće klanjati imam, neće klanjati namjesnik, ugledni ljudi u selu, ugledni ljudi u kvartu, ugledni ljudi u gradu, ali ostali muslimani moraju da klanjaju jer je taj čovjek musliman. A neće klanjati ovi ugledni ljudi na ovakav način, zašto? Da bi to na takav način bila opomena živima. Jer kad se zna iz prijekora da neko neće da dođe na dženazu, da onaj ko bi sutra pomislio da ubije nekoga, ili da izvrši samoubistvo, ili da počini blud i tako dalje, pa da kad zna da će biti ljudi koji će bojkotovati njegovu dženazu od uglednih ljudi, da mu neće doći na dženazu, postidit će se na takav način, pobojat će se. Jel razumijem? To je drugo mišljenje i to je ispravno mišljenje, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije klanjao dženazu Maizu el-Eslamiju, radi Allahu ta'ala anhu, nad kim je izvršena šerijatska kazna. Onaj čovjek koji došao Allahom poslaniku i priznao blud. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, uzmite ga, kamenujte ga. Nije učestvovao u kamenovanju, gdje su ga uzeli kod Bekije, odveli ga, i prilikom, okružili su ga, i prilikom kamenovanja, šta? Počeo je da bježi, radi Allahu ta'ala anhu, Ma'iz al-Aslami, ashab Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje su ga dostigli, pristigli su ga i dobili su ga. Kada su ispričali to Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Allahu poslanik rekao da sam bio nevideo da trčite za njim. Jer, šta? Pogledajte šta je šerijat. Čovjek koji prizna sam blud, on želi da se očisti, to je njegova akida, njegovo ubjeđenje, njegova volja. I zato je propis u takvom slučaju da se ne napravi krug oko čovjeka. Govorimo o šerijetu. Nego polukrug, da mu se ostavi prostor da bježi. Ako se predomisli tokom kamenovanja, ako ne ustraje. Jeste razumjeli? Jer to mora biti ubjeđenje čovjeka kad čovjek sam prizna. Kad čovjek sam prizna. I hoće da se očisti na takav način. I Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mu klanjao dženazu. Nije mu klanjao dženazu, nego je naredio ashabima da mu klanjaju, što jasno se vidi, da se dženaza, namaz i kamenovanoj osobi klanja. Ali nije poslanik kao imam, kao ugledan čovjek, nije klanjao dženazu iz prijekora i opomene nekome sutra ko bi pomislio i poželio da tako nešto uradi. Također klanjanje dženaza onoj ženi iz plemena. Kako zove plemen? Gamid. Žena Gamid, jeste. Gamidija. Radi Allahu ta'ala. Da završimo samo tačku ovu. Ista je ovo tačka. وَلَا يَحْرُجُ أَحَدُ مِنْ أَهْلِ الْقِبْلَ مِنَ الْإِسْلَامِ حَتَّى يَرُدَّ آيَةً مِنْ كِتَابِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلْ أَوْ يَرُدَّ شَيْئًا مِنْ آثَارِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَوْ يُصَلِّي لِغَيْرِ اللَّهِ أَوْ يَذْبَحَ لِغَيْرِ اللَّهِ وَإِذَا فَعَلَ شَيْئًا مِنْ ذَلِكَ فَقَدْ وَجَبَ عَلَيْكَ أَنْ تُخْرِجَهُ مِنَ الْإِسْلَامِ فَإِذَا لَمْ يَفْعَلْ شَيْئًا مِنْ ذَلِكَ فَهُوَ مُؤْمِنٌ وَمُسْلِمٌ بِالْإِسْمِ لَا بِالْحَقِيقَةِ. I niko od sljedbenika kibli ne izlazi iz islama, braćo moja draga, ko se okrene prema kibli od muslimana, ko svjedoči, znači la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, ne izlazi iz islama sve dok, obratite pažnju,
ne bude odbio ajet iz Allahove knjige, iz Kur'ana, ili bude odbio nešto od vjerodostojnog sunneta Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ili bude klanjao nekome drugome mimo Allahu, ili bude zaklao, prinio žrtvu kurban nekome drugome mimo Allahu, ili bude uradio nešto od toga, onda ti je obaveza da ga izvediš iz Islama. A ako ne bude to uradio, onda je on mu'min, on je vjernik i on je musliman po imenu, ne u pravom značenju. Šta to znači? Obratimo pažnju. Znači, osnova je, opet se vraćamo, osnova je kod muslimana koji su se okrenuli prema kibli i za sebe kažu, posvjedoče svojim jezicima, kažu mi smo muslimani, kažu la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, njihova krv je zaštićena, njihov imetak zaštićen, čast i tako dalje. Imaju sva prava koji svi ostali muslimani, imaju sve obaveze kao što imaju svi ostali muslimani. Dok ne bude odbio ajet od Allahove knjige, iz Allahove knjige. On kaže svedok. Ovo možemo reći samo da je primjer, jer ima još dijela koji čovjeka izvodi šta? Iz vjere. Da bude odbio, šta znači odbiti? Dođe čovjek i kaže, Kur'anski ajet ar-Rahmanu al-Arši steva, a Allah subhanahu wa ta'ala se uzvisio iza Arša. Kaže to taj Kur'anski ajet, ne znači da se Allah uzvisio, nego znači da je zagospodario. Jel taj čovjek odbio ajet, jel zanegirao ajet? Ha? Nije. Šta to znači? Jel taj čovjek vjernik? Ha? Jeste, taj čovjek je vjernik, braćo. Zato nisu učenjaci, šta? Proglašavali ješarije, maturidije, znači ovu ljude, frakcije, a koji su imali tevil, čije tumačenje Kur'ana podržavao sa jednog aspekta, arapski jezik. Sa jednog aspekta, mada je to slabo, u ovom slučaju ne podržava arapski jezik, ali eto, imaju tevil. To nije odbijanje Allahovog ajeta. Za njih kažemo, može biti griješnik, može biti mubtedija, notar, ali nevjernik ne. Nije odbio ajet iz Allahove knjige. Razumijete li? Ali da kaže, taj ajet nije ispravan, ne postoji, ni od Allaha, šta? To je kufr. Allah subhanahu wa ta'ala. Razumijete li? Jeste razumijeli? Odbio je ajet. Kaže, kamata je halal. Zbog čega? Zbog čega kaže da je kamata halal? A? Ko zanegira, odnosno ko halal i nešto što je samo po sebi poznato. Samo po sebi poznato, jasno? Kufr Allahu subhanahu wa ta'ala. Ali da čovjek pogriješi u meseli kamati, pa na osnovu ištihada kaže da je u određenom slučaju zbog ovoga ili onoga kamata dozvoljena tom čovjeku. Je li to kufr Allahu? Nije to kufr Allahu. Razumijete, je li kod njega ima šubha? Ima nejasnoća, ima tevil, ima nešto na osnovu čega on iz Islama donio, na osnovu nekih argumenata, donio tu fetvu koju je donio. Jel razumijete, ne razumijete? Tamam. Ili bude odbacio nešto od vjerodostojnog sunneta Allahu poslanika, ili čovjek koji direktno klanja nekome drugom ima Allahu. Dođe čovjek pokraj kabura, direktno, Huseina radi Allahu ta'alanu, i okrene se prema njemu i klanja njemu. Klanja njemu, ne klanja Allahu azze vođele. Vidio sam ljude direktno leđima se okrenuli kibli, a klanjaju kaburu Allahu poslanika sa selom. Kibla mu iza leđa. Razumite li? Kufra Allahu subhanahu ta'ala. Kufra Allahu. Ili prinese žrtvu direktno nekome drugom ima Allahu. Kaže za dušu tog i tog i zakolje kurban. To je širk Allahu. Braćo, djelo koje čovjek izvodi iz Islama. Ali da čovjek dođe na kabur i kaže Bismillah, Allahu Akbar. Pazite, Allahu prinese taj kurban. Ali eto, primio ga zato što misli da će prije biti primljen s tog mjesta. Zato što je to mjesto bolje, odabranije. Je li to širk? A? Koji izvodi čovjeka iz Islama? Je li to mušik? Nije. Ali bila mali širk. Bila mali širk. Zato što je uzeo mjesto, sredstvo koje može čovjeka sutra odvesti šta? Do velikog širka.
E, ako bude nešto od toga uradio, onda je obaveza da kažemo da ga izvedemo iz islama. Znači, kad čovjek jasno nešto uradi, obaveza je, braćo moja draga, izvesti ga onda iz islama, zato što islam čovjeka, tvoj islam, ne može biti bez dvije stvari. Negacije i potvrde. Negiranje svega onoga mimo što je bio obožavan mimo Allaha i odricanje od njihovih sljedbenika. Jer slijedi taguta, slijedi ono što biva obožavano mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, dok s druge strane moraš potvrditi samo šta? Ibadet Allahu azza wa jalla. I to se zove potvrda i negacija. La ilaha illallah. La ilaha, nema božanstva mimo, to je negacija, negiraš taguta, a onda potvrđuješ osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato, braćo moja draga, jedno od dijela koje čovjeka izvodi iz islama jeste da čovjek šta? Ne bude proglasio nevjernika ili mušrika, onoga ko jeste nevjernik ili ko je mušrik. U tom kontekstu obratite pažnju. Obratite pažnju. Kaže imam al-Qadi ibn Iyad: وَقَائِلُ هَذَا كُلِّهِ كَافِرٌ بِالْإِجْمَعِ عَلَى كُفْرِ مَنْ لَمْ يُكَفِرْ أَحَدٍ مِنَ النَّصَارَى وَالْيَهُودِ. Kaže, iđma, stav cijelokupnog islamskog ummeta je da je nevjernik onaj ko ne bude proglasio nevjernika, pazite, nevjernika, ne govorimo muslimana, ili muslimana koji ima šubhu ko sebe, ili koji ima tevil, zapreku i tako dalje, ili muslimana nad kojim nije uspostavljen argument, braćo moja draga, ili muslimana koji je neznalica, govorimo o nevjerniku. Nemoj da, da vas to šta zbuni. Šta kaže Al-Qadi, Iyad Al-Qadi, kaže, pazite, ko ne bude proglasio kršćane nevjernicima ili židove, ste razumjeli? Taj nevjernik, da tuđi sada čovjek i kaže, pa eto, sve vjere su ispravne. A? Biće kršćana koji će ući u džennet sada. Sada. To je kufr Allahu azza wa jalla, čak da sumnjaš u takvog čovjeka, je li vjernik ili nevjernik, ti bivaš nevjernikom ako ne budeš za njega smatrao šta? Nevjernikom, jeste razumjeli? A? E, to je sad mes'ela tekfira na imena, ti njega smatraš, ali razumiješ. Ako iz neznanja mora da se poduči, mora da mu se bilo dani. Ali mora se ispustiti tu uslovi. Ti mu ne možeš možda pojasniti ili bilo daniti. Jer ti mu ne možeš. Jer ja možda za tebe nisam autoritet. Od mene nećeš poslušati. Razumiješ? Možda, šta? Nećeš poslušati od mene. To je pitanje uspostavljanja argumenata. Pitanje onaj džehla, neznanje. Ko može otkloniti? Ko može uspostaviti argument nad čovjekom? Jel, razumiješ? Jer neko ko je ugledan ili ko ima određeni šupi u ovo, ono, neće možda prihvatiti od mene i od tebe. Ali da pošaljemo, da mu dođe učenjak veliki od autoriteta, morat će uspostaviti argument nad njim. Ali mi govorimo općenito. Mi govorimo sada šta? Općenito. Također mu Tejmije rahmetullahi kaže, po pitanju suda onih koji psuju ashabe, kaže: emma men ihtarana bi sebi dava enne alijen ilahun ev ennehu kane huven nebi. Kaže, ko bude uz psovanje ashaba još govorio, pazite dobro, da je Alija Bog, ko što je Abdullah ibn Sebe rekao ti si Bog, auzubillah, razumite li, ili bude vjerovao i tvrdio da je Alija poslanik, ili da bude tvrdio da je Džibril pogriješio prilikom šta? Wa innama ghalata Džibrilu fir risale. Da je Džibril pogriješio prilikom dolaska i donošenja šta? Objave. Kaže, fa hadha la shakka fi kufrihi. Nema sumnje da takav čovjek je nevjernik. Da te dođe čovjek i da kaže Džibril je pogriješio, a audhu billah, kufra Allahu, kaže mu nevjernik, ku Allah. Čak kaže šejhul islam Tejmije, bel, la shakka fi kufri men tawaqqafa fi takfirihi. Nema sumnje u nevjerstvu, kufr, onoga ko bude se zaustavio pa da kaže ja ne znam je li nevjernik. Ako to nije kufr, Allah, šta je kufr? Jel razumite? Ako nije kufr takvog čovjeka, šta je onda kufr? Ako nije kufr čovjeka koji kaže Isa je Bog, šta je kufr Allah? Ne smiješ da kažeš, pa ne znam ja, eto možda, ne može, shvatate li? U stvarima koje su jasne kod Allaha subhanahu wa ta'ala, braćo, ne govorimo šta? O muslimanima koji imaju šubhe. Ne govorimo o muslimanima šta koji
su neznanju. Ne govorimo o ljudima koji su za sebe tvrde da su muslimani itd. A možda ne znaju. Ili možda imaju teviv, imaju određene šupe, možda su racionalisti. Možda pripadaju nekim racionalističkim školama. Možda sebi opravdanje nalaze u politici nekako i desno i lijevo. Govorimo o, šta? O jasnim dijelima kufra. A normalno da ako se desi to među muslimanima ili kod čovjeka muslimana, da treba ispuniti određene uslove i otkloniti određene zapreke, a to je opet drugo pitanje, da bi se spustio propis na čovjeka po imenu šta? I po prezimenu. Zato kaže imam rahmetullahi alejh, braćo moja draga, a ako ne bude ništa od toga uradio, onda je on musliman, pazite dobro, po imenu ili vjernik po imenu, to je ako bude uradio neke harame ili ispustio neke, šta? Vađibe. Onda mi kažemo za njega da je šta musliman po imenu, ne u stvarnom značenju. Kad će biti u stvarnom značenju mu'min? Kada? Kad bude ispoštovao sve vađibe i kad bude sve klonio se svih harama, jeste. Onda kažemo ulaike humul mu'minun haqqa, to su pravi iskreni vjernici, potpuni vjernici, potpunog imana, ko? Koji ispoštuju potpuni iman i dođu sa potpunim djelima. Da se Allah subhanahu wa ta'ala nagradi.